Regionalno ekonomsko povezivanje predstavlja ogroman potencijal čiji razvoj ima za cilj bolji život iako kulturološki različitog prostora koji je suštinski opterećen istim problemima. Istaknuto je na 8. po redu konferenciji pod nazivom Jedan region, jedno tržište, korak ka zajedničkom tržištu Evropske unije, koja je održana u Master centru Novosadskog sajma. Mislim da izuzetno važna i značajna konferencija za Novi Sad. Novi Sad koji je svakako primjer u našoj državi i šire u regionu, grad koji, podsjetimo, posle 2012. zatvorene fabrike, velika stopa nezaposlenih ljudi, određene fabrike i u stečaju, i danas kad se okrenu posle 12 godina, povećena zaposlenost, gradimo mostove, otvaramo fabrike, što tiče fabrika, možemo da nabavimo neke: Continental, Verica, Lebo, Lear, Aptiv, Schneider Electric, Nidec, BMTS, uskoro nas čeka i otvaranje još jedne fabrike, Liambo. I sa te strane stvarno moramo biti ponosni kao grad i upravo mi je to i sreća i značaj što se upravo ovako jedna važna i značajna regionalna konferencija održava upravo ovde u Novom Sadu. Učesnicima konferencije želim srećan rad i nadam se dobroj i uspešnoj diskusiji i svima njima želim da se osjećaju kao kod svoje kuće i da se vidimo i naredne godine. Tema regionalne ekonomske integracije daje odgovore na brojna pitanja kada je reč o ukrupnjavanju tržišta na prostoru regiona Zapadnog Balkana, a zajedničko tržište je svakako put kojim treba ići. Ja se nadam, odnosno mi se nadamo da će ljudi to prepoznati iz regiona, da će biti partneri, da neće stavljati svoj politički kredibilitet da bi prali neke svetske nepravde, da će se okrenuti svojim prijateljima u regionu, da će se okrenuti srpskom narodu koji pruža ruku svima u regionu. I tako je. Cilj nam je da radimo na zajedničkom tržištu. Kako kaže ova konferencija, jedan region, jedno tržište. Tržište je ključ, tržište je resurs. Srbija i Bosna i Hercegovina imaju razmenu približno 3 milijarde evra. To je moćan kapital. Radit ćemo na tome, nećemo se predati, borit ćemo se da zaštitimo naše interese, borit ćemo se da povežemo naše tržište. Konferencija regionalnog značaja okupila je, pored mladih preduzetnika sa Zapadnog Balkana, i donosioce odluka jedinica lokalnih samouprava. Kako je istaknuto, regionalna ekonomska integracija kao odgovor na globalna ekonomska kretanja treba da rezultira stvaranjem podsticajnog regiona koji će omogućiti sprovođenje regionalnih inicijativa i doprineti regionalnom prosperitetu.